السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: Hvala Allahu, Ramazan je počeo juče. Allah Đelešanuhu nam je dao ovaj mjesec da bi mi uspostavili vezu s njim i popravili svoju duhovni stepen i da Allah pomogne svakom Ahmedi Muslimanu da ovo postigne. Ali morate zapamtiti da ovo postignemo, moramo da nastavimo ovu ljubav prema Allahu Đelešanuhu posle Ramazana i obožavanje Allaha i da to znači još više povećamo. Jedino tada ćemo znači da uspostavimo ili postignemo zbog čega smo mi stvoreni. U prošlim hudbama sam govorio kako o toj ljubavi poslanika sallallahu alejhi ve sellem prema Allahu, kako je on klanjao, dovio, obožavao i kako je rekao vjernicima da to slijede njegov primjer. Onda sam također spomenuo kako je obećani Mesija, predani sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na najbolji način znači pratio poslanika u ovome. I ova tema je znači se nastavlja i želim da nastavim temu, ali u pogledu na Ramazan. Predstavit ću neke detalje iz života obećanog Mesija alejhi selama i kako se vidi ta njegova ljubav prema Allahu Đelešanuhu i kako je bio naklonjen prema znači obožavanju, prema dovama, prema namazima. I ovo su zaista blagoslove Allaha Đelešanuhu i da mi znamo ove događaje. I onda što god spomenem, znači ovo je sve da bi mi sebe preispitali i popravili svoje stanje. Dalje, i trebamo da znači nastavimo da ovo usvajamo u našem životu prema onome kako je to časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio i obećani Mesija alejhi selam i kako su imali tu vezu sa Allahom Đelešanuhu. Ovo ne bi trebalo da bude da samo slušamo, a da ništa ne radimo. Ovo treba da bude uputa za nas. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saheb nam prenosi ovo u vezi obećanog Mesija alejhi selama. 1907. Amturrahman Saheba, kćerka od Kazi Saheba, koja je bila također u rodstvu po majci, i dala mi je jedan mali papir. Izgledalo je kao jedan obični bezveze papir, ali mi ga je dala zato što je na njemu obećani Mesija i Amadžan, njegova supruga, nešto napisali. Ja sam to uzeo kao jedan blagoslov da je, ali sam ga poslije negdje stavio u knjige i kao zaboravio sam gdje je. Ovo je povezano sa nečim što mi je rekla ta Saheba,
Ali iz tog malog pisanja obećanog Mesije možemo da vidimo kolika je njegova ljubav i skromnost bila prema Allahu Đelešanhu i želim da spomenem to. Kad je Amat Rahim sahiba boravila u kući gdje je boravio obećani Mesija alaih salam, ona je to vidjela i rekla mi. Kaže da jednog dana obećani Mesija alaih salam i njegova supruga su željeli da mogu da pišu na papir, a da su im oči zatvorene. Ovo je znači bilo između muža i žene. Obećani Mesija alaih salam je stavio taj papir i nešto je napisao na njemu. On kaže, iako sam izgubio taj papir, sjećam se tačno riječ po riječ šta je bilo zapisano na tom papiru. Obećan Mesija alaih salam sa svojim zatvorenim očima je rekao, osoba uvijek treba da se boji Allaha Đelešanhu, da mu se moli 5 puta dnevno. Ovo je znači standard koji je on uvijek insistirao i njegovi sljedbenici da prate. I da svaki vjerni se znači boji Allaha i da bude okrenut prema obožavanju. U svakom slučaju spomenut ću šta je Ahmadžan zapisala tad. Ona je napisala, Mahmud je moj moj dragi sin i niko ne treba ništa da mu govori. I onda je napisala Mubarak Ahmad je tražio keks da mu da. On kaže, ona je zapisala nešto što je u vezi kućnih stvari. Obećani Mesija rukopis je bio prilično dobar, iako su mu oči bile zatvorene kad je pisao. Ali šta je zapisala Ahmadžan, njegova supruga, nije baš bilo u liniji. Ali evo nešto što je bilo kod kuće i što je bilo znači između njih dvoga, opet možemo da vidimo da je u tim njegovim riječima bila uputa za nas. I ovo možemo da vidimo ljudi koji su poslani od Allaha Đelešanhu, da u njihovim srcima je uvijek kako da upućuju ljude prema Allahu Đelešanhu. I ovdje vidimo znači vrlo veliku lekciju za nas. Slično Hazreti Mirza Bashir Ahmed sahib piše od Mija Abdullah Sorori sahib da je obećani Mesija alaih salam htio da ide izvan Kadijana, malo kao da se osami i da putuje Indijom. Mija Abdullah sahib je ovo rekao i kaže da mu je obećan Mesija poslao cedulju. Pitao sam ga da li da i ja idem s njim i da putujem kroz Indiju s njim. Onda mi je rekao da mogu s njim ići, ali poslije je dobio objavu. Prvo je trebao na jedno mjesto da ide, ali u objavi je reklo da treba da ide u Hošjerpur u januaru 886. godine je to bilo. Mija Abdul kaže, tada je pozvao me u Kadijan i rekao je gdje želi da živi. I tako je ovaj šejh Ali izašao iz svoje kuće sa drugog sprata da obećani Mesija tu boravi. I obećani Mesija je putovao pored te rijeke Bjas. Mija Abdullah sahib, Šejh Hamid Ali i smo išli s njim. Taj Fetihan sahib je bio predani sljedbenik obećanog Mesija, ali posle pod nekim utiscima se od Mulvi Muhammed Sejd Batalvi, tim uticajem nije posle slijedio. Kad su stigli do rijeke, uz brodom su prešli. Na brodu Mija Abdullah mi je rekao, obećani Mesija, imati prijatelja nekoga ko je kao sveta osoba je kao ova rijeka. Možemo preći ovu rijeku ili možemo se utopiti u njoj. Isto tako kada neko je u pratnji osobe koja je pobožna, koja je smatra se svetom osobom ili starija osoba koja je vjernik, isto tako osoba može da se spasi uz tu osobu ili ne. Tada kad je to obećani Mesija govorio, jednostavno sam onako ništa nisam razmišljao u vezi te
Ali kada je Fetihan poslije napustio, znači džemat, te su mi riječi se vratile, šta su značile. I došli smo u Fetihan selo i onda smo stigli u Hašijarpur. Obećani Mesija znači je bio na drugom spratu. Nismo, svi smo imali različite neke dužnosti. Ja sam kuhao, Fetihan je išao, nabavljao potrebne nam stvari, a treći je primao goste i brinuo se, znači, o drugom spratu. Poslije toga obećani Mesija alejhi salam je napisao da će 40 dana neće nikoga primiti, niti da će on nigdje ići, da ga ne pozivaju. I poslije toga ostaće još 20 dana i onda će moći da prima goste i da ga pozivaju. I također mogu da imaju pitanja i odgovore, sastanke. I rekao je da vrata budu zaključana, niko da ga ne zove. Ako pozove nekoga, samo da odgovaraju mu na ono što ih pita. Niko da treba da ide gore na sprat na kojem on boravi. Hranu kad mu donesu, niko ne treba čekati da on završi. Kad ostavi prazne sude da to uzmu. Pošto je on tada htio da obožava u samoći, rekao je da će da klanja na spratu, a mi da klanjamo na prvom spratu. I rekao je da se nađe džamija, da petkom ide na džumu, neka koja je izvan grada. I našli su neku kao skoro napuštenu džamiju na izlazu grada. Petkom obećani Mesija bi išao tu, klanjale bi džumu i on bi također hudbu radio. I Abdullah sahib kaže, ja sam nosio mu hranu na sprat, nisam uopšte se javljao. Nekada obećani Mesija bi mi nešto rekao, ja bi odgovorio. Jednom je rekao, Mija sahib, u toku ovih dana vrata Allahovog blagoslova su se otvorila za mene. I Allah mi daje objave do kasno u noć. Da ovo sve zapišem, toliko mnogo bi imao da piše. Mija Abdullah sahib dalje kaže, u ovih 40 dana obećani Mesija je tad dobio objavu u vezi obećanog sina i poslije 40 dana iz Hašijarpura obećani Mesija je objavio ovo i 20. Februara 1886. godine objavljena je ta znači objava i u vezi obećanog sina i to u džamatu se obilježava kao muslima dan i to je znači danas također na ovaj dan, to je muslima dan. I on je znači 52 godine bio halifa poslije, taj obećani sin, i Allah mu je podario toliko uspjeha. I sve, znači, tad objave koje je dobio od Allaha dželešanohu i naveo i u tome, znači, oglasu na tog dana su bile ispunjene u ličnosti Hazret Muslima radijallahu anhu. Razlog zašto sam ovo naveo, ovo sam danas dobio ovaj detalj i mogao sam ovaj detalj dobiti i ranije i poslije, ali to da Allah dželešanohu je došlo danas i spomenuo sam ga danas, pošto je 20. februar Muslima dan. I naravno sada je ovo poznato kako je obećan Mesija išao u Hašijarpur i 40 dana dovio u osami i ispunjen kako mu je to Allah obećao. I svuda u džamatima to danas se dešava, znači ove
sastanci koji obilježavaju ovo i na MTA također emituju se emisije u vezi ovoga i džematlije trebaju da ovo gledaju. Kada je 40 dana prošlo, znači 20 dana je još ostao obećani Mesija tu i mnogi ljudi su dolazili da ga posjete i u tim danima Mulvidar debata se desila, to je zabilježeno. Poslije 2 mjeseca obećani Mesija se vratio istim putem u Kadijan, 5 milja od Hašijarpura nalazi se znači mezar nekog evlije, svetog čovjeka i kada su došli tu bila je jedna mala znači bašća. Obećani Mesija je sišao sa tog svog prevoza i rekao da se odmore malo tu. Prišao je to mezaru gdje govori da je neki sveti čovjek. Mi Abdullah Saheb kaže, išao sam iza obećanog Mesije, šejh Hamid i Fethi Ali su bili blizu njihovih prevoza. Obećani Mesija je ušao, stao pored toga mezara i dovio je nekoliko vremena. Onda se okrenuo i rekao mi kada sam digao ruke da se molim, taj sveti čovjek mi se pokazao i sjedio je na svojim koljenima. Da nisi bio uz mene, znači razgovarao bi s njim. Oči su mu bile krupne i bio je tamnije puti. I pitao je, vidi da li ima iko ko se brine u vezi ovoga. I pitaj da li zna da opiše kakav je bila ta sveta osoba. Ta osoba je našao je tu osobu koja se brine u vezi te bašće i mezara i on je rekao ja ga nisam nikad upoznao zato što ima 100 godina kako je ta osoba umrla, ali sam od svojih predaka čuo da je to bio jedan sveti čovjek koji iz ovog regiona. Obećani Mesija alejhi selam je upitao kako je on izgledao. Taj čovjek je rekao, čuo sam da je bio tamne puti i imao je krupne oči. I mi smo onda krenuli znači u Kadija nazad i na isti način je obećani Mesija i taj čovjek opisali tog čovjeka. Znači prenosi se da ispravni vjernici, poslanici, ljudi kojim Allah da to, da mogu da se tako razgovaraju sa umrlima. I to je nešto što Allah dželešanu da dozvolu. I da se vrati u Kadijan. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib kaže, pitao sam Mija Abdullah u vezi tog vremena i kako je obećani Mesija znači klanjao i šta je radio. Mija Abdullah je rekao, ne znam, jer obećani Mesija je boravio na spratu i nismo mogli da ulazimo gdje je bio. Nosili smo hranu. Kaže, kada sam jednom otišao da mu odnesem hranu, rekao mi je obećani Mesija da je dobio objavu Burika man fiha wa man haulaha. Fiha da je na njega se odnosi, man haulaha oni koji su uz njega. Mijan isto kaže da je boravio u kući čitavo vrijeme, samo petkom kad bi obećani Mesija išao na džumu, išao bi s njim. Šejh Ahmed Sahib je isto boravio u toj kući. Fatiha je često išao znači izvan kuće i možda kada je ta objava bila znači data obećanom Mesiji, možda nije bio tad trenutno u kući, to Mirza Bashir Ahmed kaže. Mijan Sahib kaže, Fatihan u tim danima je bio predan obećanom Mesiji alejhi selam da bi nam govorio, ja smatram da je obećani Mesija poslanik,
ali ja tad zbog toga što se tako to mišljenje bilo, nisam volio kad on to kaže, jer tada se vjerovalo da poslanik ne može da dođe. On je bio toliko, znači, predan obećanom Mesiji i prije nego bejata on je tako se, znači, ponašao i prije nego što je obećani Mesija rekao da je on zaista taj dobio tu misiju. To je bilo 2-3 godine prije, ali poslije on je jednostavno napustio vjeru. I znači mi moramo uvijek da dovimo i da Allah da sačuva našu vjeru. I posebno u Ramazanu da nam Allah dželešanohu podari zaista blagoslovljeni kraj i drži nas u našoj vjeri. Bijan Saib također kaže jednom kad sam otišao da mu odnesem hranu, obećani Mesija mi je rekao Allah mi na takav način se obraća. Rekao je da ja ovo kažem, mnogi od ovih trenutnih njegovih sledbenika bi se okrenuli. To se zaista i desilo kad je zaista dobio misiju da obznani. Ti su se mnogi znači okrenuli protiv njega i jednostavno nisu mogli da povjeruju da Allah dželešanu se na taj način obraćao obećanom Mesiji. Dalje detalj kako je obećani Mesija klanjao. Ljudi često razgovaraju ili imaju tu debatu kako trebaju ruke da se stavljaju na namazu, kako treba da se klanja. Mijan Saib kaže, vidio sam kako jednom da klanja sunet prije farza i kako je klanjao sunet. Stavio je previje ruke iznad pupka i njegov srednji prst je skoro doticao lakat ili malo manje. Kada bi išao na seđdu, padao na seđdu, čelo i nos su mu bili između njegovih ruku. Prsti su mu bili okrenuti, ispravljeni prema Kabi. Kad bi ustao sa seđde, turban bi mu malo se nageo i on bi ga vratio sa prstom naprijed. I često bi, znači, sunete u aksi klanjao. I klanjao bi u južnom dijelu džamije i onda kad bi farz počeo, Hazreti Halifatul Mesih prvi bi predvodio namaz. Stajao bi u sredini. Iz početka kada je kuga zavladala, tamo obećani Mesija alejhi selam je čitavu svoju porodicu znači na sredini bašće ih je iz kuće izveo. U toku, znači, kuge bolje je u otvorenoj eri da se živi i to je obećani Mesija alejhi selam uradio u toku noći. Kad bi god prolazili pored šatora obećanog Mesije alejhi selama, vidjeli su kako klanja i dovi i nisu znali ni kad je spavao. Chaudhry Bhai Abdul Saib također je rekao da je obećani Mesija klanjao tahadžud sa tolkom skrušenošću u maloj sobi pored džamije i kada bi klanjao ponavljao bi mnogo puta ihdine siratal mustakim, uputi nas na pravi put. Mnogo puta je to ponavljao i mi to trebamo da radimo, da nas Allah uvijek drži na pravom putu. Ovo, znači, Master Nazir Sahib piše u vezi tahadžuda obećanog Mesija alejhi selama i kaže, putovali smo i bili smo u kući mog djeda u Mubarek Manzil mjestu. Obećani Mesija alejhi selam je također tu boravio, pripremljena mu je soba. On kaže, ja sam ležao ispred njegove sobe na verandi i probudio sam se oko 3 sata. Pogledao sam unutar sobe, obećani Mesija je, znači, klanjao.
ja sam abdestio se i počeo da klanjam iza njega i pokušao sam znači na isti način na koji obećani Mesija je klanjao da i ja klanjam, ali poslije 2 rekata toliko sam bio umoran, a obećani Mesija je i dalje klanjao kad sam ja završio još ta 2 rekata. Obećani Mesija je dalje, znači stajao i dalje na kijamu. Hazreti Mirza Nazir Ahmed Saheb kaže, on je bio znači umoran i napustio je i klanjao za sebe. I ovo je ovako na način na koji je obećani Mesija alaih salam znači klanjao i obožavao Allah dželle šanuhu. Hazret Master Nazir dalje kaže, u toku dana dok smo sjedili uz obećanog Mesiju alaih salama, on je naređivao, govorio džematu da klanjaju tahadžud. Ja sam rekao, šta ako ne može osoba da klanja tahadžud, šta onda znači treba da rade, šta ako ne mogu klanjati. Ovo ljudi često pitaju. Obećani Mesija kaže, ako je to slučaj, onda ta osoba treba mnogo da uči istigfar i da mnogo veliča Allaha dželle šanuhu. Onda kad to radite, poslije će vam Allah podariti da možete da klanjate tahadžud. Ovo nije bilo nešto što je rekao umjesto tahadžuda radite istigfar, veličajte Allaha. Ne. To je bilo nešto da to počnete raditi, pošto je to lakše, ali Allah će onda vama dati blagoslov da znači klanjate tahadžud. Hazreti Mirza Bashir Ahmed kaže, kada nisam klanjao tahadžud i kad sam god, znači to mi se dešavalo, ja bi počeo da ovo radim što je rečeno, istigfar, i onda znači Allah dželle šanuhu mi je podario da usvojim da klanjam tahadžud. I ovo je znači nešto što svi trebamo da uradimo i trenutno prolazimo kroz Ramazan i ljudi inače klanjaju tahadžud u toku Ramazana, ali ako ne, onda trebaju da ovo prvo počnu i da im Allah podari da to rade. Jeste, znači teravije se klanjaju odmah navečer poslije jacije, to je za osobe koje su bolesni, koji ne mogu znači izutra se tako rano buditi za noćni namaz, ali ovo nije nešto što može da zamijeni tahadžud. Praksa znači časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, praksa obećanog Mesija alejhi selama jeste da osoba ustaje u toku noći i klanja tahadžud. Iako ste klanjali teraviju navečer, osoba i dalje treba da se trudi i ustane i klanja bar 2-4 rekata tahadžuda. Hajruddin Sahib kaže, u toku proljeća obećani Mesija je krenuo iz Kadijana na putu da hoda. Kad je stigao kao na granicu koja izlazi iz Kadijana, obećani Mesija je klanjao 2 nafile i onda je prošao kraj našeg sela i evo možemo da vidimo i kad je išao na obični znači hod, klanjao bi nafile. Znači želio da Kadijan i unutra izvan Kadijana klanja nafile, da Allah zaštiti Kadijan. Hazret Malik Niyaz Saheb kaže 1904. kad sam otišao u Kadijan, obećani Mesija je išao nešto u vezi Karamdin slučaja u Gadaspor. I kada sam došao tamo, bio je u nekoj kući koja je imala kao malo jezerce blizu. I također kuhinja je bila u toj istoj kući. I vidio sam kako srdžadu prostru pored
ili neki tepih prostoru za obećanog Mesiju i tu bi ljudi sjedili oko njega. Šta sam nešto specijalno vidio? Tad da je obećani Mesija uvijek uzimao abdest, imao abdest. Da li je otišao u WC, odmah bi se abdestio. I od toga sam bio siguran da je uvijek imao abdest. Non stop je učio slavlje neka je Allah najizvišeniji. Hazret Jordi Baj Abdurrahim sahib kaže u ranim danima obećani Mesija alaih salam bi dolazio u džamiju prije sviju i jednom sam pokušao da dođem prije njega, ali kad sam došao u džamiju on je već bio u džamiji. Obećani Mesija dok je bio mlađi 7 godina je u Sijalkotu boravio, ali i tada on je provodio svoje vrijeme, znači predan Allahu Đelešanhu i koji god to govorio, uvijek su govorili da nije se družio, već je uvijek klanjao, učio Kur'an. I sada ću da predstavim Sijalkot od nekih u vezi od tog vremena. Hakim Badr Hussein sahib piše, ovo je njegov testament, iako posle on je bio ogromna opozicija obećanom Mesiji, kad je obećani Mesija objavio da ga je Allah poslao i napisao je knjigu u vezi toga kao opozicije. Ali kada je obećani Mesija boravio u Sijalkotu, on je ovo napisao. Imao je velike karakteristike svetog čovjeka, časnog čovjeka, bio je vrlo strpljiva osoba, intelektualna i uopće nisam smatrao nikoga njemu ravnog. Čim bi ušao u ovu sobu, tražio bi vode da uzme abdest, klanjao bi znači akšam, onda bi znači dovio i poslije bi znači se predao da hvali i radi zikr Allahu. Molvi Zahir Ali sahib iz Zamidar editorion bio 1960. ili 61. Hazreti, ja mislim da je ovo 1860. i 61. Da je greška u prevod bila. Hazreti Mirza Ghulam Ahmed je imao otprilike 23 godine i tu je radio u sudu i mi možemo da posvjedočimo i u njegovom znači mladim godinama da je bio veliki znači iskrena osoba, vjernik, pobožna osoba. Posle kada završi svoj posao vrlo je malo sa ljudima pričao i on je izučavao islam i bio predan svojim obožavanjima. Jednom Hazreti Šejh Jakub Ali sahib je sastao se sa Mir Hasan sahib u Sijalkotu, kojeg sam spominjao na prošloj hutbi također. Ko rekao, ne dajem mu dovoljno priznanja, on je zaista osoba koja je vrlo rijetka sa ovakvim znači karakterom i predanosti vjeri. Jedan jednostavni čovjek sa sela, zabilježeno je to od njega. Znači, kada Allah izabere osobu, njihovo lice nekako ima poseban sjaj. Zatim Mirza Bešir Ahmed sahib piše, moja majka je rekla da obećani Mesija joj jednom rekao, išao je u vezi nešto na sud i počela je kiša da pada. Oni su znači sišli sa svog prijevoza zbog te kiše i otišli su u jednu kuću koja je bila na uzbrdici blizu tog puta i njegovi znači ljudi koji su uz njega bili pitali su tog čovjeka da uđu u njegovu kuću
ali on nije dozvolio da oni uđu u njegovu kuću i tako su izašao i argument i nije im dao. I počeo je da govori ružne riječi, obećani Mesija kaže ja sam krenuo naprijed da ih kao zaustavim i naše su oči samo srele, nisam ni progovorio. On je spustio svoju glavu i rekao ja imam mladu kćerku i ne dozvoljavam da ljudi koje ne znam ulaze mi u kuću. Ali ti možeš zaista ući u moju kuću. Obećani Mesija kaže, on je znači bio totalni stranac, niti je mene znao, niti sam ja njega znao. Ali on je znači ovo Allahovo moći jednostavno im dao dozvolu zbog toga što Allah daje svjetlost tim ljudima. Nikada ništa nije udaljilo obećanog Mesiju od sjećanja na Allah dželešanuhu. Nikakve znači poslovi ni ništa. I spomenuo sam to i kad je išao u sud da jednostavno ako bi vrijeme bilo za namaz i u toku suđenja i to obećani Mesija bi uvijek znači zbog te velike predanosti Allahu i ljubave prema Allahu dželešanu on bi znači otišao da klanja. Nije čekao da bude prozvat da ide za svoj slučaj. I ovo moramo dobro da svi se okrenemo u vezi ovoga kada je vrijeme namazu, sve da ostavimo i da klanjamo. Ovo je znači nešto što čini vjernika vjernikom i ovo je što naučio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je primjer koji je on nama isto ostavio. Drugi događaj piše u vezi tih znači pritužbi na sudu koje je obećani Mesija dobivao, toliko je toga bilo u to vrijeme. Ali šta želim da oni koji čitaju ovo obrate pažnju jeste kakva je njegova bila, znači obećanog Mesije, veza sa Allahom dželešanuhu. Oni koji su boravili uz obećanog Mesiju, oni koji su čitali njegove riječi, oni koji znaju da njegovo srce je uvijek bilo okrenuto prema Allahu dželešanuhu i kad bi znači morao da nešto radi ovo svjetsko. I to je uvijek svima dao znači uputu da tako to radimo. Kada znači je išao na sud, da li bio neko ko tuži ili ko odbranjuje se, oba dvije strane su uvijek u nekoj dozi nervoze. Ali obećani Mesija alejhi selam nikada nije imao znači neku zabrinutost u vezi toga. Njegovo srce je uvijek okrenuto bilo prema Allahu dželešanuhu. Iako je znači morao da ide na sud zbog toga što nekad je morao, otac bi ga poslao da ih predstavlja na tome, ali on nikada nije izostavio znači svoj namaz radi ovoga. I u sudu, ako vrijeme dođe za namaz, on bi počinjao svoj namaz kao da nema ništa drugo da radi. Nekada bi prozivali njegovo ime, ali bi on tada klanjao. Nije bi uopšte mijenjao šta je radio. Zašto je god gledao izvore, ptice, sve oko sebe bi pripisivao tome da je to od Allaha dželešanuhu, da je to znači manifestacija Allaha dželešanuhu. Kada bi pogledao znači u mjesec, kada bi gledao, vidio bi da jednostavno s tolikom ljubavi gleda zbog toga ko je stvorio taj mjesec, zvijezde, sve živo, znači na njegovom izgledu se moglo vidjeti da je sva zahvala koju on imao je za Allaha dželešanuhu. Svaki cvijet, svaka bašća, znači
je miris od što je Allah Đelešanuhu podario. Kada spomenuo sam kad je putovao u Dalhuzi, kada bi znači pogledao u izvore, kada bi gledao u planine, sve živo što bi god znači pogledao bi uvijek to pripisivao Allahu Đelešanuhu. Nije važno da li je on bio sam među ljudima i to. Allah Đelešanuhu je uvijek ostao u njegovom srcu. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib kaže da majka mi je rekla da je obećani Mesija joj rekao da mu je Allah objavio da osoba mora da uči Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim mnogo. Kaže, majka mi je rekla da je ovo toliko ponavljao da i u noći kada bi se okretao sa jedne strane na drugu, čulo bi se da ovo uči. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib dalje kaže, kada je ovo rekao Mulviše sahibu, on kaže da je i on svjedok toga da je obećani Mesija Subhanallah govorio često Subhanallah. On bi te riječi ponavljao vrlo sporo, zaustavljao bi se, na najljepši način bi ih izgovarao i često bi znači ih spominjao, i kada bi izgovorio tu riječ razmišljao bi o Allahovim atributima. Pir Sahir Jules Haq Sahib kaže da je rekao kada bi obećani Mesija spavao, on bi kada bi se budio, znači kad bi se god probudio, govorio bi Subhanallah, Subhanallah, i onda bi ponovo spavao. Drugi govori da obećani Mesija alaih salam je mnogo volio da se osamljuje, i to je znači praksa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i da je mogao, ne bi nikada znači iz te osame izašao. Možemo vidjeti iz jednog pisma koje je napisao svom ocu kako je obećani Mesija nije želio da ima išta sa ovim ovosvjetskim životom, jer je želio da bude u vezi sa Allahom Đelešanuhu, da to ništa ne oduzima njegovu pozornost na Allaha Đelešanuhu. Na perzijski je to zapisano pismo i mali dio ću pročitati. Obraćao se svom ocu, napisao je obećani Mesija: u ovom vremenu ja mogu da vidim svojim očima i sa velikom zabrinutošću u svakoj zemlji neke se znači epidemije dešavaju i neke nepogode. Odvajaju prijatelje i voljene jedne od drugih. Nema jedne godine u kojoj ovo ne izgleda kao da je znači sudnji dan, i moje srce je toliko se ohladilo prema ovom svijetu i moje lice je poblijedilo od straha, od zabrinutosti. I zaista na današnjici ovo isto mi prolazimo i trebamo da se okrenemo što više Allahu Đelešanuhu. Obećani Mesija kaže, navodi neki stih od nekog šejha i moje suze padaju kada čitam taj stih. Prijevod: ne oslanjaj se na ovaj prolazni život i nemoj misliti da si zaštićen s ovim ovosvjetskim stvarima. To jest, ako se predamo ovosvjetskom, da smo neku sigurnost postigli. Obećani Mesija dalje kaže, ove stihove od Faruk Kadijani, drugi stihovi: o mladino, nemojte svoje srce privući ovom svijetu, jer smrt dolazi vrlo iznenada. Da živite, ja želim da ostanem svoj život u samoći i da ne želim ovo svjetsku, znači kao ovo svjetsko društvo, želim da od Allaha tražim znači oprost za svoje grijehe i propuste.
Ovo je vrlo dugo pismo, ali iz ovoga malog što sam predstavio možemo vidjeti da obećan Mesija nije imao nikakvu želju za nekim da je poznat i zaista je imao iskrenu vezu sa Allahom Đelešanuhu. Njegovo znači da se osamljuje, da bude odvojen od ovog svijeta. Nikada se ne bi pojavio ispred svijeta da to mu nije Allah Đelešanuhu naredio. Dalje obećan Mesija kaže da mi Allah podari da živim u znači samoći ili u društvenom svijetu, tako mi Allaha, ja bi uvijek izabrao to da sam sam, kao odvojen od ovog svijeta. Allah Đelešanuhu mi je znači taj koji privlači tome i jedino Allah zna koliko ja uživam u tome da osami. 25 godina sam znači boravio u osami i Allah zna da ja nikada nisam želio da budem prepoznat. I on je to napisao svom ocu zato što je njegov otac imao 7 sela svojih, da jednostavno on se svega toga odriče i da on ne želi da bude, ništa ima s tim, da on želi da se okrene Allahu Đelešanuhu. Mija Muhammed Musa Sahib kaže, kad je bio došao u Kadija neki Ahmed koji je tek postao Ahmed i pitao je obećanog Mesiju. Bilo je vrijeme žetve i pitao je obećanog Mesiju da se vrati. Obećani Mesija je rekao koliko ima tog imanja. Rekao je da ima mnogo. Obećani Mesija alaih salam je rekao ja sam ostavio ogromna imanja radi Allah Đelešanuhu. Zato ostani ovdje u Kadijanu, popravi svoju znači vjeru, a ove svjetsko ostavi Allah Đelešanuhu da se brine za to. Naravna stvar, ovo je tom novom Ahmedi rekao, a naravna stvar je drugima savjetovao da mi ne možemo napustiti ovo svjetski život, mora se znači obaveze ispunjavati. Ovo je samo da bi njega moralno trenirao. Znači savjeti se daju prema nekim potrebama tih ljudi. Svaka osoba treba da se znači preispita kakvo je njihovo stanje. Niti znači trebamo da budemo potpuno predani ovo svjetskim, niti da znači odbacimo naše dužnosti, stvari koje trebamo. Islam je dao vrlo veliki balans u svemu, ali najvažnije je što moramo da zapamtimo da nikada Allah Đelešanuhu ne smijemo da ostavimo i ovo moramo uvijek da ispunjavamo. Ovo su neki znači aspekti te ljubavi obećanog Mesija alaih salama prema Allahu koje sam predstavio. Da Allah Đelešanuhu nam pomogne da zaista ispunimo obožavanje istinsko prema Allahu, da povećamo ljubav prema Allahu Đelešanuhu, da zaista u ovom Ramazanu što više blagoslova mi prikupimo i da ovi blagoslovi se nastave i poslije Ramazana, da zaista budemo mi ti koji pokazujemo pravi vjernici kako se ponašaju u toku ovih dana. Molite se za Ahmedi koji prolaze kroz poteškoće, oni koji su privedeni bezakonito, bez ikakvih znači zločina, da Allah Đelešanuhu im pomogne i olakša našim Ahmedi braći. Dovite za muslimanski umet, molite za cijeli svijet da se zaštiti od destrukcije, da Allah Đelešanuhu zaštiti ljude koji su nevini od zla. I ako rat ili nešto mora da se desi, da Allah Đelešanuhu zaista zaštiti nedužne, a uništi one opresore. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر